Krgica, malo sela da odmori. Evo nas na Parajliji, Makridijalos. Ajmo, idemo dalje.
Mislim da je ovo ona. Da je ovdje ona. Čo da ima šta ima? Da. Dobar dan. Dobar dan. Can you speak English? Just a second. Nado. Yes, yes. We want a little bit, just a second. Turn off this thing.